Poštovani gledalci, pratite Vink. Na samom početku, naslovi dana. PCR analizom 395 uzoraka otkriveno 78 novih slučajeva korone u Crnoj Gori. Od toga u Nikšiću 22. Institutu prijavljena i 4 smrtna ishoda od posljedica COVID-19. Iz Doma zdravlja apeluju na poštovanje mjera prevencije kao i na prijavljivanje kontakata kako bi se poboljšala epidemiološka situacija u našem gradu. Odlukom NKT-a dozvoljeni politički skupovi uz ograničenje broja prisutnih na 100 lica u otvorenom, a u zatvorenom na 50. Ministarstvu prosvjete i Institutu za javno zdravlje preporučeno da definišu pretpostavke za početak školske godine u punom kapacitetu. Intenzivno se radi na vodovodu u zaseoku Tačevine iznad Vukova. Zahvaljujući tom projektu opštine Nikšić, mještani će imati adekvatnije uslove za život. U ovom kraju planirana je izgradnja etnosela. U prvom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope fudbaleri Sutjeske igraće sa borcem iz Banja Luke. Meč je na programu 27. augusta. Sjutra pretežno sunčano i toplo uz razvoj dnevne oblačnosti. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura u Crnoj Gori 36 stepeni. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su do posljednjeg presjeka analizirale 395 PCR uzoraka na novi koronavirus, među kojima je otkriveno 78 novopozitivnih slučajeva infekcije, od toga u Nikšiću 22. Od posljednjeg presjeka institutu su prijavljena 4 smrtna ishoda kod pacijenata iz Podgorice, Rožaja, Pljevalja i Bara. Ukupan broj preminulih od posljedica koronavirusa od početka juna je 59, a od početka epidemije 68. Prijavljen je oporavak 69 pacijenata, pa je trenutno broj aktivnih slučajeva pozitivnih na koronavirus u Crnoj Gori 1107, a u Nikšiću 112. 158 osoba je hospitalizovano, od toga u opštoj bolnici Nikšić 43 pacijenta, a u bolnici u Brezoviku 13. Direktor Instituta za javno zdravlje Boban Mugoša kazao je da zabrinjava rast broja preminulih u Crnoj Gori koji je indikativan u posljednjem periodu. Preventivne mjere propisuju se u skladu sa trenutnim razvojem epidemiološke situacije i sa ciljem zaštite zdravlja građana. Poručeno je sa današnje sjednice NKT-a. Moram reći da je ovaj podatak koji se odnosi na umrle jedan podatak koji zaista govori o ozbiljnosti ove infekcije i svega onoga što ona nosi. Kako već ponavljamo mjesecima, ovaj virus je takav da uvijek nađe one koji su posebno osjetljivi i kod njih često izaziva komplikacije i bude ona kap koja preliva čašu. Jeste da većina umrlih su imali komorbiditete i teške bolesti, ali to nije značilo da moraju da umru sad. Zdravstveni sistem mora i zdravstveni sistem će biti spreman. Pretpostavljam da se pitanje odnosilo ne samo za cjelokupno, nego ciljano na pedijatrijsku populaciju s obzirom na karakteristike sezonskog gripa. Nekoliko aspekata, nekoliko pravaca u kom djelujemo, a to je da jedna je mobilizacija samih zdravstvenih radnika, priprema odgovarajućih protokola za liječenje, protokole za COVID već imamo. A iz Doma zdravlja Nikšić apeluju na poštovanje propisanih mjera kao i na prijavljivanje kontakata kako bi se poboljšala epidemiološka situacija u našem gradu. Ovih dana u Nikšiću vidna je stagnacija broja novooboljelih od virusa COVID-19. Epidemiolog Ređep Zenjlagić ističe da je preko 240 osoba oporavljeno, a oko 130 sugrađana je u samoizolaciji. Epidemiološku situaciju u Nikšiću dalje možemo karakterizirati kao složenu, ozbiljnu. Međutim, u zadnjih par dana bilježimo, da kažemo, stagnaciju broja novooboljelih. Imamo dakle značajan broj novooboljelih svaki dan, ali taj broj je u stagnaciji. U samoizolaciji imamo nekih 130 ljudi, preko 240 ljudi je do sada oporavljeno u Nikšiću od infekcije COVID, dok je nekih 95 do 100 trenutno aktivnih.
U situaciji izazvanoj koronavirusom posebno je bitno da se mjere poštuju i da ih se svi pridržavaju. Zdenja Lagić apeluje na sve koji su bili u kontaktu sa pozitivnim osobama da se prijave za testiranje, kao i na lica koja su pozitivna da budu odgovorni i da kažu sve svoje kontakte. Na taj način postiže se suzbijanje širenja infekcije. Pacijenti koji su u samoizolaciji se moraju dakle pridržavati mjera koje su propisane, dakle mjera kućne samoizolacije za one koji su, da kažemo, na kućnom liječenju, a oni koji su u bolnici su svakako u izolaciji. Kada govorimo o drugim građanima, na njih bih apelovao dakle da poštuju mjere prevencije, da se, dakle, ukoliko su bili kontakti pozitivnih osoba jave epidemiološkoj službi, na drugoj strani lica koja su već pozitivna na koronavirus da prijave te kontakte kao pozitivne da bismo na taj način što prije mogli da evidentiramo ta lica, da ih stavimo u kućnu samoizolaciju, da na taj način dođe do suzbijanja i širenja dakle infekcije. U Domu zdravlja rad je organizovan shodno situaciji. Osnovan je COVID centar, a sva lica koja su radila direktno sa oboljelima nijesu bila zaražena koronavirusom, što posebno raduje. U Domu zdravlja Nikšić radi izolaciona soba, takozvani COVID centar, svakog radnog dana od 7 do 9, do 21 čas. Epidemiološka služba je također pripravna 24 sata i na sreću sva lica koja su radila dakle, u COVID centru i u epidemiološkoj službi nisu bila zaražena koronavirusom. Iz Doma zdravlja Nikšić još jednom apeluju na sugrađane da prvenstveno svojom odgovornošću budu odgovorni prema zdravlju ostalih. Nacionalno koordinaciono tijelo za zarazne bolesti danas je preporučilo Ministarstvu prosvjete i Institutu za javno zdravlje da pripreme i definišu pretpostavke za početak školske godine u redovnom terminu i u punom kapacitetu. NKT je također predložio Ministarstvu zdravlja da se izmjenama i dopunama odgovarajućih naredbi omoguće politički skupovi u zatvorenom i na otvorenom prostoru uz ograničenje broja prisutnih na 100 lica u otvorenom i na 50 lica u zatvorenom i obavezno poštovanje propisanih epidemioloških mjera. Imajući u vidu predstojeće međunarodne sportske aktivnosti kao i veliko interesovanje inostranih medija i stranih posmatračkih misija za izborni proces u Crnoj Gori, NKT je predložio definisanje posebnih uslova kojima bi se omogućio nesmetani ulazak i boravak u Crnoj Gori navedenih subjekata. Intenzivno se radi na vodovodu u zaseoku Tačevine iznad Lukova. Cjevovodi su postavljeni, radi se bazen od 20 kubika, pa će oko 15 domaćinstava uskoro dobiti vodu. Zahvaljujući tom projektu opštine Nikšić, mještani će imati adekvatnije uslove za život, a u ovom kraju planirana je izgradnja etnosela. Investicioni ciklus u opštini Nikšić nastavlja se planiranom dinamikom i u situaciji koju je nametnuo virus korona nesmetano se radi gotovo u svim mjesnim zajednicama i u ruralnim područjima, kako na putnoj infrastrukturi, tako i na vodovodnoj mreži. Ovih dana intenzivni su radovi na vodovodu u zaseoku Tačevine iznad Lukova, gdje je oko 15 domaćinstava. Radove je obišao Veselin Grbović, predsjednik opštine sa saradnicima, koji je naglasio da lokalna uprava posljednjih godina uz predan i kvalitetan rad zaposlenih u vodovodu i kanalizacija nastoji obezbijediti adekvatne uslove za život mještana i u seoskim područjima. Zaseok koji je jedini bio ostao u mjesnoj zajednici Lukovo bez vode, tako da smo odlučili da i ovdje dovedemo vodu, iako je ona krenula do sakote 1017 metara gdje smo bili završili ove poslove, tako da je sada na 1250 već su cjevovodi svi postavljeni. Urađen je jedan bazen od 10 kubika i sada se na 1180 metara radi bazen od 20 kubika, odakle će se slobodnim padom snadbijevati sve kuće ovdje u naselju. Ovi ljudi koji ovdje rade, koji žive, zaista su ovo i zaslužili i mi se trudimo, zaista ove 14. vodovod koji završavamo za jedno 4 godine, uradili smo preko 260 km vodovoda, što je mnogo više nego što je dužina Crnogorske obale. Tako da to je jedan primjer koji govori koliko je rada i problema trebalo sa kote od nula, od 100 metara dovesti vodu i negdje do 800, do 900 sa prekidnim komorama, sa bazenima, pumpnim postrojenjima.
Na nadmorskoj visini oko 1150 metara, udaljeno 11 km od Nikšića, prirodne ljepote Tačevine treba vidjeti, doživjeti i uživati u njima. Izgradnjom vodovoda stvaraju se uslovi za povratak mladih selu, a za mještanina Draga Đukanovića ovaj projekat je od velikog značaja. Ovaj projekat i ovo što je uradio predsjednik opštine Nikšić, gradonačelnik gospodin Grbović sa svojim saradnicima, je, vjerujete, promijenio čitav način života u ovom našem zaseoku Tačevine. Znači, nismo mogli čak ni sanjati, nismo ni sanjali da će voda doći. Međutim, jednim pravim rukovođenjem i opštine i sredstvima opštine mi smo dobili vodu i vjerujete da sad ovdje ljudi vraćaju, mladi ljudi, i napravili su tako interesovanje kod mladih ljudi da su sad svi se raspituju i planiraju da se vrate na selo, što mi je posebno zadovoljstvo, jer ovo jest naša Crna Gora, ovo jest nešto što je lijepo. Potencijale ovog kraja za povezivanje poljoprivrede i turizma uvidio je i Branko Đukanović. Višegodišnje iskustvo u ugostiteljstvu dalo mu je motiv za izgradnju etno sela Tačevine. Idejni projekat je završen, a Branko uz pomoć prijatelja i porodice uradio i put oko 800 metara kako bi planirani objekat približio glavnoj saobraćajnici. Napravio sam taj idejni projekat neko da bude nešto etno selo tu, da je jedno 30-ak smještaja, da ima u sklopu štala, sušara, igraonica, dječja, tako restorani i sve to, prateći objekti. Tako, uglavnom hoću da se preselim, da živim na selu. Prema ovom projektu što sam vidio, to će biti nešto prelijepo, uz dobar marketing, uz dobru organizaciju, i ovdje će se skupljati i stranci, i domaći, i gosti. Vodovod u Tačevini biće ubrzo i završen, a ukoliko sve bude išlo planiranim tokom, Nikšić će sljedeće godine biti bogatiji za još jedno etno selo, koje će doprinijeti razvoju turizma i prirodnih potencijala, ali i otvoriti vrata za nova radna mjesta. Ministarstvo unutrašnjih poslova pozvalo je građane i druge zainteresovane subjekte da im se za sva pitanja u vezi sa biračkim spiskom obrate putem elektronske pošte na mail kontrola.bes@mup.gov.me. Od 4. do 31. augusta područnim jedinicama i filijalama za građanska stanja i lične isprave MUP-a produženo je radno vrijeme, pa će građanima usluge biti omogućene od 8 do 16 sati svakog radnog dana, a u područnoj jedinici Podgorica od 8 do 18 sati. Vladinim trećim paketom mjera podrške privredi od 1,22 milijarde eura daje se dodatni podsticaj dinamizaciji aktivnosti na realizaciji strateških ciljeva iz ključnih sektora, što će dugoročno osigurati rast i razvoj i doprinijeti stabilnosti ekonomskog sistema, ocijenio je predsjednik Privredne komore Vlastimir Golubović. Prema njegovim riječima, Privredna komora Crne Gore je kao članica Komorskog investicionog foruma Zapadnog Balkana participirala u uspostavljanju sistema zelenih koridora koji omogućavaju nesmetani protok robe preko određenih graničnih prelaza, dajući prioritet osnovnim životnim namirnicama kao i opremi i zaštitnim sredstvima koja se uvoze radi sprečavanja epidemije. U nastavku i ostale vijesti. Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja objavilo je danas javni poziv za dostavljanje zahtjeva za subvencionisanje kamate tokom grejs perioda datog reprogramom postojećih namjenskih kredita za poljoprivredu, agroindustriju i ribarstvo. Poziv je u okviru trećeg vladinog paketa socioekonomskih mjera sa ciljem podrške sektorima poljoprivrede i ribarstva. Pravnim i fizičkim licima pružena je mogućnost da ostvare pravo na subvencionisanje kamate tokom grejs perioda od 12 mjeseci za postojeće kredite kod komercijalnih banaka ili investiciono-razvojnog fonda. Pravo će moći da ostvare registrovani poljoprivredni proizvođači, ribari, uzgajivači ribe ili prerađivači poljoprivrednih i biljnih proizvoda koji do 31. decembra podnesu zahtjev. Prijave za prijem u domove učenika u 6 crnogorskih opština dostavljaju se od sutra do 21. augusta. Pravo učešće imaju učenici koji se školuju van mjesta stanovanja, koji su prvi put upisani u određeni razred u školskoj godini i učenici koji pohađaju srednje škole u Crnoj Gori. Treba da dostave ovjerenu kopiju svjedočanstva iz 8. i 9. razreda osnovne škole, odnosno kopiju svjedočanstva iz prethodne godine školovanja. Potrebno je dostaviti i ovjerene kopije diploma i ostalih dosvojenim nagradama,
potvrdu o mjestu prebivališta i uvjerenje da je roditelj, odnosno staratelj kandidata, primalac materijalnog obezbeđenja po propisima o socijalnoj zaštiti. U domu učenika u Podgorici ima 130 mjesta, u Kotoru 50, u Nikšiću 44, u Plužinama 89, na Cetinju 15 i u Beranama 127. Savez izviđača Crne Gore u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Crne Gore sprovodi projekat pod nazivom Budi spreman, u okviru kojeg su uspjeli da obezbjede opremu u vrijednosti više od 8.000 eura. Kako ističu u Savezu izviđača, na raspolaganju nacionalnom timu za djelovanje u slučaju vanrednih situacija bit će novi agregat, alat, sistem rasvjete, ali i štabski šatori, koji sistem veze koji su nabavljeni u sklopu projekta. Svi članovi nacionalnog tima dobili su i nove uniforme, predviđene za razne vremenske prilike, ličnu opremu koju će koristiti u zavisnosti od potreba. Broj putnika nacionalnog avioprevoznika Montenegro Airlinesa nije zadovoljavajući u toku ove godine i u odnosu na jul prošle, manje 10 puta, kazao je komercijalni direktor Montenegro Airlinesa Dragan Popović. Za sada imamo 10 destinacija u redovnom saobraćaju za razliku od prethodne godine, kad smo u ovom periodu imali 16, kazao je Popović i dodao, do ovom momentu avioni Montenegro Airlinesa lete ka Ljubljani, Beču, Cirihu, Frankfurtu, Düsseldorfu, Hanoveru, Londonu, Kopenhagenu, Lyonu i Parizu. Isplata jednokratne novčane pomoći od 200 eura za 8.522 porodice korisnika materijalnog obezbeđenja počela je danas, a za tu namjenu iz budžeta države opredeljeno je oko 1,7 miliona eura. Počela je isplata jednokratne novčane pomoći od 200 eura za 578 korisnika novčane naknade materijalnog obezbeđenja boraca, za što je izdvojeno 115,6 hiljada eura. Službenici specijalnog policijskog odjeljenja u zajedničkoj akciji sa upravom carina zaprimili su veliku količinu cigareta bez akciznih markica, čime je prekinut lanac krijumčarenja, saopšteno iz uprave policije i uprave carina. Procijenjena vrijednost oduzetih cigareta je preko milion eura. Zaplijenjeno je teretno vozilo bjelopoljskih registarskih oznaka, a slobode su lišeni SB i NB, crnogorski državljani za koje se osnovano sumnja da su bili dio organizovane kriminalne grupe. Krivičnom prijavom uhvaćen još jedan crnogorski državljanin AK, za koga se osnovano sumnja da je jedan od organizatora grupe. Epidemija virusa korona nije omela u radu turističke, zdravstvene i sanitarne inspektore uprave za inspekcijske poslove, nadležne za kontrolu primjene novog zakona o ograničavanju upotrebe duvanskih proizvoda koji su od početka primjene ovog zakona, zaključno sa majem ove godine, zbog utvrđenih nepravilnosti izrekli novčane kazne od 97.710 eura. Utvrđene nepravilnosti uglavnom su se odnosile na nepoštovanje zabrane pušenja, na neistaknute oznake o zabrani pušenja u ugostiteljskim objektima, naveli su iz uprave. U prvom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope fudbaleri Sutjeske igraće sa borcem iz Banja Luke. Meč je na programu 27. augusta. Novu evropsku avanturu Sutjeska počinje duelom sa borcem iz Banja Luke. Prema riječima stratega Plavih Dragana Radojčića, radi se o ozbiljnom i ambicioznom protivniku. Mi smo dobili sinoć još potencijalne protivnike, ajde da kažemo da je to neka sredina. Htjeli smo da izbjegnemo Lokomotivu Plovdiv koja je završila druga na tabeli posle Ludogoreca i vjerovatno i sve ove ekipe su htjeli da izbjegnu Lokomotivu, ali zbog toga kao neka jačina tima koji zaista jeste tako. Međutim, borac Banja Luka je jedan novi, totalno novi projekat koji se prošle godine vratio u ligu i napravljena je priča, uloženi novac da se konačno napravi neki rezultat u toj premijer ligi. Oni su to uspjeli, čak izašli u Evropu u jako kvalitetnoj bosanskoj ligi, tako da nas čeka sigurno izuzetno težak posao, otežavajuće okolnosti sigurno i što igramo kod njih, što ne igramo kod nas, tako da ta povlaštena priča u žrebu nije nam išla na ruku.
Više bih volio normalno da igramo na našem terenu, ali šta je tu, igra se na zelenom pravogoniku. Ja sam bez ikakve neke euforije ili nečega, jer mi na to zaista nemamo pravo, moramo da damo svoj maksimum, moramo da pružimo sve, bukvalno sve od sebe, da popravimo rating, da pokušamo da popravimo rejting crnogorskog fudbala, da popravimo rejting Sutjeske, da predstavimo Sutjesku i Nikšić i Crnu Goru u najboljem izdanju i da apsolutno posljednji atom snage damo, da se skoncentrišemo isključivo na teren, na igru i da pokušamo da eliminišemo borac. Rivalu kojeg su već počeli da analiziraju prilaze sa respektom, a Radojičić ima puno povjerenje u svoje pulene. Naše adute imamo, ja vjerujem u ove momke, vjerujem u ovu ekipu, ovo je snažna i jaka ekipa koja to normalno mora, to ponavlja milion puta, da dokaže to na terenu. Uradit ćemo kompletnu analizu, ovo i dosta što sam saznao, znam da se radi odlična ekipa i da je Zvijezda tima Vranješ, da igraju jako dobro, da su trenutno prvi posle dva kola u BiH prvenstvu, tako da nas čeka izuzetno, izuzetno težak posao. To je još bolje tako nego da ih shvatimo olako, jer mislim olako shvatanje nekih protivnika, da se to svaki put obije o glavu, tako da jedan regionalni derbi sigurno prvog kola, to će biti jedna neizvjesna utakmica, nadam se riješena u našu korist. Novina je svakako i taj neki drugačiji sistem kvalifikacija koji je to uzrokovan, nažalost, tom pandemijom koronavirusa. Pa sigurno, otežavajuća je okolnost što se igra samo jedna utakmica. Znači, trebaš da u toj jednoj utakmici, to je kao finalna utakmica. Tako se igra i Liga šampiona, završnica sada ova prošlogodišnja, jeli u Lisabonu, tako se igraju sve utakmice, tako da tu smo u istom košu smo sa svima, tako da za ta pravila i te propozicije nemam neki poseban komentar. Volio bih da se igraju dvije utakmice, ali šta je tu je, zbog naših navijača ako bude dozvoljeno, ali šta je tu je, znači jedna kvalifikaciona utakmica, ko bude bolji proći će. Utakmica sa borcem igra se 27. avgusta. Sjutra pretežno sunčano i toplo, uz slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura 36 stepeni. Na samom kraju podsjećanje na naslove dana. PCR analizom 395 uzoraka otkriveno 78 novih slučajeva korone u Crnoj Gori. Od toga u Nikšiću 22. Institutu prijavljena i 4 smrtna ishoda od posljedica COVID-19. Iz Doma zdravlja apeluju na poštovanje mjera prevencije kao i na prijavljivanje kontakata kako bi se poboljšala epidemiološka situacija u našem gradu. Odlukom NKT-a dozvoljeni politički skupovi uz ograničenje broja prisutnih na 100 lica u otvorenom, a u zatvorenom na 50. Ministarstvu prosvjete i Institutu za javno zdravlje preporučeno da definišu pretpostavke za početak školske godine u punom kapacitetu. Intenzivno se radi na vodovodu u zaseoku Tačevine iznad Lukova. Zahvaljujući tom projektu opštine Nikšić, mještani će imati adekvatnije uslove za život. U ovom kraju planirana je izgradnja etnosela. U prvom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope fudbaleri Sutjeske igraće sa borcem iz Banja Luke. Meč je na programu 27. avgusta. Sutra pretežno sunčano i toplo uz razvoj dnevne oblačnosti. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura u Crnoj Gori 36 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Vinko Opširnije. O svemu čitajte i na našem portalu rcnk.me. Hvala na pažnji.